Kandidat opozicije za predsjednika Republike Srpske, potpredsjednik PDP-a i narodni poslanik Jelena Trivić u neformalnom druženju sa građanima Pala razgovarala je o trenutnim političkim i ekonomskim problemima u Republici Srpskoj, ali i o budućnosti Srpske. Kako bi građani, članovi i simpatizeri PDP-a u lokalnim zajednicama i gradovima Republike Srpske u neposrednom druženju imali priliku da se upoznaju i razgovaraju sa kandidatom opozicije za predsjednika Republike Srpske Jelenom Trivić, forum žena PDP-a Pale organizovao je neformalni skup u ovoj opštini. Već smo prošli nekih deseta gradova, radimo sa ženama, ali naravno i sa ostalim članstvom i simpatizerima, zato što Jelena je ženski kandidat PDP-a i mi nastojimo da damo podršku sa svoje strane kao žene i damo puni doprinos u narodnom periodu sve za Jelenu i za pobjedu. Kandidat opozicije za predsjednika Republike Srpske Jelena Trivić ističe da su ovakvi skupovi sa građanima lijep način da se izađe iz stereotipnog političkog načina komuniciranja i da se sa njima razgovara o političkim i ekonomskim problemima Srpske. Obzirom na ovo divljanje cijena, ljudi se boje šta će biti sutra, vlast apsolutno ništa uradila nije po tom pitanju i tu smo da ponavljamo te poruke, ne da bismo mi bilo koga klevetali, nego da bismo ukazali šta se moglo uraditi i šta bismo mi uradili da smo mi u ovom trenutku vlast, sigurno da bismo ukinuli akcize, na kraju krajeva naši poslanici su za to glasali na nivou Bosne i Hercegovine i ne mogu da shvatim nijedno opravdanje zašto akcize nisu ukinute. Trivićeva kaže da je ovo bila prilika i da se razgovara i o budućnosti Srpske. Pobjeda nad korupcijom, bolje obrazovanje, bolje zdravstvo, više ekonomskih perspektiva, ostanak mladih, to je ono za što ćemo se zalagati, iako je to teži put, iako je najlakše dignuti neku nacionalnu, kvazi nacionalnu retoriku kako to radi vlast, to je lakši put, to je uvijek jedan dio njihove kampanje, mi to nećemo raditi. Mi ćemo se baviti stvarnim životnim pitanjima i osigurati ljudima život normalniji, sigurniji. Iz foruma žena PDP-a najavljuju organizaciju neformalnih sastanaka građana sa kandidatom opozicije za predsjednika Republike Srpske i u drugim opštinama i gradovima Srpske.